da kažem da evo Društvo ekonomista Beograda kao idejni tvorac tako ovih savjetovanja održava svoje profesor savjetovanje ponovo van Beograda, što je jako dobro u Pirotu, sa jednom temom koja je veoma aktuelna. Vi svi znate da Privreda Srbije i društvo se suočava sa velikom finansijskom, pa ja bih rekao i društvenom krizom, da se odgovarajući programi čine, da vlada usvaja određene mere, ali tako da su pozitivna kretanja neka toko prvih šest mjeseci, kad je reč o rastu bruto domaćeg proizvoda, recimo, kad je reč o smirivanju inflacije po stopi 0,4%, kad je smanjeno učešće spoljnog deficita na 8% bruto domaćeg proizvoda. Međutim, s druge strane, znamo da je učešće fiskalnog deficita 7%, dva puta više nego što to treba da bude, da je javni dug učešće oko 57% u domaćem proizvodu, da je rizičnost za našu zemlju još uvijek na visokom nivou, da je kriza u okruženju i evropskom okruženju i u regionu i dalje u toku, da se još ne vidi kraj svjetske krize, naravno naša domaća kriza, tek da o tom ne govorimo. U takvoj situaciji tema našeg današnjeg skupa, regionalni razvoj Srbije, pre, za vreme i posle krize dobija posebno na svom značaju. Mere koje vlada preduzima ovih dana upravo nam govore da će tu biti i najvećih problema, jer ako se štedi na javnim investicijama, subvencijama, onda nam to govori da će regionalna problematika zato zbog težine situacije biti u drugom planu, tim pre ono o čemu mi budemo danas razgovarali bi moglo negdje da pomogne da ova problematika ipak bolje pođe nego što bi se moglo desiti.